Kada oskrbeh, uzazvah ka Gospodu i usliša me. I Gospode, rekao si, pozovi me i uslišaću te. A sada zovem i vapijem neprestano davidskim glasom. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. I prizvah Gospoda i usliša me, i evo dođoh, reče. Blagodarim te, dobrotvoru moj, i za ono što si od prvog dana rođenja moga i do sadašnjeg časa činio, i što sa mnom čineći i činiš.